ostaje neopoziva riječ Božja koja kaže i nema ni u jednome drugome spasenja, jer nema drugoga imena pod nebom danoga ljudima u kojem bismo se mogli spasiti. 60. jubileja obljetnice izlaženja htio je darovati ovaj dan kišom ruža. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Ona je povezana dakle slaticama i to će prvi put danas biti da će se zavjetno u obliku naše molitve i blagoslova u nacionalnom svetištu Majke Božje Bistričke sliti ta kiša ruža na dobro našeg naroda. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom. Blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus, koji je na nebo uzašao. A došli smo sa 10.000 ruža. Mladice su došle u Varaždin, gdje ih je preuzeo helikopter koji vozi posada Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus, koji je na nebo uzašao. I puštat će se tih latica od 10.000 ruža kako bi se ostvarilo ono što je rekla i Sveta Mala Terezija. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama.